Za besplatan oporavak u nekom od lečilišta mogli su da konkurišu penzioneri čija penzija nije veća od 24.980 dinara, a uslov je bio i taj da u poslednjih 5 godina tu pomoć nisu koristili. Prednost su imali oni sa nižim primanjima i dužim penzionim stažom. Rang liste su objavljene u opštinskim udruženjima penzionera kojima se predaju i zahtevi. Negde oko 200 penzionera je podnelo zahteve za banjsko lečenje, a ove godine u banju ide 27 penzionera. Po kategorijama penzija to bi otprilike izgledalo ovako. Starosne penzije, 12 penzionera ide u banju. Invalidske, 6, porodičnih, 5. Samostalne delatnosti idu 3. Od poljoprivrednih penzija tu ima najviše, malo reći, gotovo najviše penzionera na području opštine, ali opštini Čajetina je pripalo samo jedno mesto. Izbor banja u kojima će se penzioneri oporavljati je veliki, a konačnu odluku doneće zdravstvena komisija PIO fonda koja određuje banje na osnovu prirode bolesti. Prigovor na rang listu penzioneri mogu da podnesu u roku od 5 radnih dana od dana objavljivanja, zaključno sa 15. majem. Penzioneri sa područja opštine Čajetina i ove godine imaće mogućnost da preko udruženja penzionera po veoma povoljnim uslovima letuju u Đenovićima na Crnogorskom primorju. Imali su mogućnost da već od prethodne nove godine plaćaju letovanje do, znamo, termin 1. septembra se ide. Tako da do 1. septembra moramo da izvršimo obavezu prema tome odmaralištu tamo u koje ćemo biti smešteni. A ima već zainteresovanih kandidata prilično. Tako ja se nadam da ćemo i ove godine sigurno negde oko 100 ljudi odvesti na more. Čajetinski penzioneri i u narednom periodu bit će veoma aktivni. 18. maja odlaze na sajam poljoprivrede u Novi Sad, a u istom mesecu planirali su čak 3 generacijska druženja u Lazarevcu, Svilajncu i Čačku.